Ej! Može da te ugrize, ali što... Nemoj da pričaš, čovek. Alo, ne pipaj me! Ako te opali po ustima, gdje je sprej, odgovori mi! Beži, bre, budalo. Gdje je sprej? Šta, kakav si sto ostavila tamo? Znaš kakav si sto ostavila? E, ajde mi se još jedno samo digni. Znači kakav si sto ostavila, alo? Još jedno mi digni glas, opalit ću te da ti glava tamo odleti. Mino sam te pitao gdje je sprej? Čuo sam da šta sam ti rekla. A ti se luda praviš kao pričaš, jel? Ne, nego ću tebe da slušam. E, ako sam rekla, vela. Psihomanija. Vojmića. Kad sam ti ja pričala da je psihopata, nisi mi verovala.